Istraživanje Glas naroda o velikom finalu između Kosova i Srbije sprovedeno od 20. do 24. januara 2020. godine i predstavlja nastavak ispitivanja javnog mnjenja iz 2018. i 2019. godine. U istraživanju je učestvovalo 1107 ispitanika, od kojih je 90% Albanaca, 8% Srba i 2% drugih etničkih grupa. Autori procenjuju da trenutni etnički sastav Kosova odgovara ovim procentima. Profesor na Oksfordskom univerzitetu Anthony Heath, koji je predstavio istraživanje, naveo je da ono ima za cilj da se shvate percepcije i stavovi građana u vezi scenarija o velikom finalu između Kosova i Srbije. On je dodao da izveštaj sadrži 3 grupe nalaza. Prva grupa ukazuje da 70% ispitanika podržava nastavak dijaloga između Kosova i Srbije. Da li podržavate vlade Kosova i Srbije da moraju učiniti sve da bi postigli konačno rešenje ili konačni dogovor? Na slici smo vidjeli da je većina u obe zajednice je odgovorila da vlade Kosova i Srbije definitivno ili bi trebalo da učine sve napore da bi se dostigao konačno rešenje. 64 kod Srba i 80 kod Albanaca. Druga grupa nalaza fokusirana je na pitanje da li Kosovo treba da traži pripajanje Albanije ukoliko bude priznato od strane Srbije. Potvrdno misli 37% anketiranih, uglavnom kosovskih Albanaca, dodao je Heath. Treća grupa nalaza odnosila se na percepciju i stavove građana Kosova, a tiču se podrške ili nedostatka podrške za 3 scenarija eventualnog sporazuma između Kosova i Srbije. Mala je podrška za nastavak statusa quo između Kosova i Srbije. Isto tako je mala podrška za ojačanje izvršnih moći za srpske zajednice i pored toga što imamo porast razlika, povećanje razlika između ove dve zajednice i malo je veća podrška za korekciju granica, znači negde 30% u razmenu za sveopšte međunarodno priznanje Kosova. Na pitanje da li istraživanje predstavlja realno stanje na terenu ako se uzme u obzir da je anketirano 90% Albanaca, 8% Srba i 2% drugih etničkih grupa, Špend Voca ispred Istraživačkog instituta za evropska i razvojna pitanja, koji je radio istraživanje, je rekao da je u pitanju bila slučajna anketa. To je bio slučajna anketa koja je bila u osnovu proporcije u vezi zajednice i na osnovu opštine u kojoj je odrađena ta anketa. I na osnovu broja populacije taj uzorak, opšti uzorak je rezultirao sa tim brojkama, gde 90% su bili Albanci, 8% su bili Srbi, 2% su pripadali drugim etničkim zajednicama. To ne mora da znači da je ovaj procenat neki 100% refleksije, znači celokupne populacije. To je samo jedan refleksija neke slučajne ili mustre proporcije na osnovu opština koje smo mi anketirali. Istraživanje Glas naroda o velikom finalu između Kosova i Srbije sproveo Istraživački institut za evropska i razvojna pitanja, a podržala ga je Norveška ambasada u Prištini.